Hrišćani širom svijeta koji poštuju julijanski kalendar danas proslavljaju Vaskrs, praznik koji simbolizuje pobjedu života nad smrću. Liturgiji u kripti hrama Svetog Save na Vračaru u Beogradu su između ostalih prisustvovali ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, kao i princ Aleksandar Karađorđević i princeza Katarina Karađorđević. Na liturgiji je pročitana Vaskršnja poslanica u kojoj je patrijarh Irinej poručio vjernicima da čuvaju i poštuju svetinju braka, jer je ona temelj zdrave i nerazorive porodice. U Vaskršnjoj liturgiji učestvovao je i hor Mokranjac, najstarije aktivno pjevačko društvo u Srbiji. Stotine vjernika prisustvovalo je ponoćnoj Vaskršnjoj liturgiji u manastiru Banjska na Kosovo i Metohiji. Liturgiji je prisustvovao i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Na početku liturgije upriličena je i vatromet, dok je tokom nje pročitana i Vaskršnja poslanica patrijarha Srpske pravoslavne crkve Irineja. Na kraju liturgije vjernici koji su postili svih 7 nedjelja, koliko traje najstroži i najduži post ili posljednju čistu sedmicu, su se pričestili. Marko Đurić je u izjavi novinarima poručio da će Srbija uvijek biti uz svoj narod na Kosovo i Metohiji. Mi Srbi smo jedan brojčano mali, ali hrabar i slobodoljubiv narod i opstaćemo i ostaćemo ovde na Kosovo i Metohiji. I znaćemo kao Srbija da zaštitimo naš narod na Kosovo i Metohiji. Za ovaj Vaskrs, zato sa Kosovo i Metohije poruka istrajnosti, izdržljivosti i ljubavi prema svima. Slavi se i u pravoslavnim domovima širom Srbije. Na trpezi su obavezna Vaskršnja jaja, a mnogi domaćini odlučili su se dok spremaju pečenje i da zapjevaju. Joj, kaže tata, obesi se sine, joj, oću tata, curi oko vrata.